10. oktobra će biti novosadska premijera Šekspira u Kremlju u režiji Lenke Udovički po tekstu Iva Štivičića. To je predstava koja je svoju brionsku premijeru imala ovog leta i prošla zaista fenomenalno, tako da sa nestrpljenjem očekujem da i novosađani vide ovu produkciju. Već su počele probe Bogojavljanske noći Viljama Šekspira u režiji Egona Savina. Jako je važno da održavamo taj ritam, da svake godine imamo, bilo u drami, bilo u operi, bilo u baletu, naslov vezan po delu Viljama Šekspira. Mislim da je to nešto što zaista omogućava da se Novi Sad bude ubeležen na mapu relevantnih teatarskih gradova koji svake godine neguju Šekspira. Do kraja godine će i Radoslav Rale Milenković, naš reditelj, imati premijeru, no već ćemo, još ćemo da vidimo šta će to biti. Spisak želja vezan za operu je veliki, ali opera je veoma skupa, tako da do ove kraja ove godine nećemo izvoditi premijere, osim pomenutog koncerta. Isto važi i za balet. Planove imamo, ali forum do kraja 13. je zapravo jedina produkcija baleta Srpskog narodnog pozorišta.